Direktor onkološke bolnice Tenon u Parizu, internista, onkolog, profesor dr. Jean-Pierre Loc, izabran je za počasnog građanina grada Novog Sada. Novi Sad je tako, kako je obrazloženo, izrazio zahvalnost i priznanje dr. Locu za dugogodišnju edukaciju naših lekara onkologa, besplatne preglede i konsultacije, doniranje najsavremenijih lekova i pomagala onkološkim bolesnicima i učvršćivanje prijateljskih odnosa između Novog Sada i Pariza, odnosno Srbije i Francuske. Za mene je velika stvar što je on predlog za počasnog građanina grada Novog Sada, francuskog državljanina Jean-Pierre Loca, čoveka koji je više od decenije dolazio i radio u Novom Sadu u oblasti zdravstvene zaštite, u onom od najtežih oblasti onkologije, i zaista to je nešto što najmanje možemo kažemo takvim ljudima. Hvala za ono što ste radili za Novosađane, naravno i ne samo za Novosađane. Raduje me da recimo udruženje penzionera grada Novog Sada na veliki jubilej će dobiti nagradu, ili muzička omladina, imajući u vidu sve ovo što se dešava u oblasti kulture i sve ono što oni rade u okviru i novosadske muzičke svečanosti. Odluku o nagradama podržala je i opozicija, odnosno Demokratska stranka, ali i Srpska radikalna stranka, koja do duše nije podržala izbor počasnog građanina i delom izbor za oktobarsku nagradu. Možda bismo glasali i za još ponekog koji se nije našao na spisku ovogodišnjih predloga, međutim, svi oni na neki način zaslužuju da budu nagrađeni i zbog toga ćemo podržati predloge koje će dati komisija za dodelu nagrada. Muzičkoj omladini Novog Sada oktobarska nagrada dodeljena je za pola veka negovanja i promovisanja kvalitetnih muzičkih sadržaja organizovanjem novosadskih muzičkih svečanosti i brojnih muzičko-scenskih manifestacija koje afirmišu dela i stvaraoce trajnih vrednosti i grad Novi Sad. Udruženje penzionera grada Novog Sada nagrađeno je za 70 godina socijalno-humanitarnog i volonterskog rada na poboljšanju ekonomskog, socijalnog i društvenog položaja naših najstarijih sugrađana. Novinar Nenad Ćačić visokogradsko priznanje dobio je za objektivno i profesionalno novinarsko izveštavanje i promociju vrednosti Novog Sada i najznačajnijih manifestacija, festivala i priredbi. Direktor gimnazije Jovan Jovanović Zmaj, dr. Radivoje Stojković, zaslužio je novembarsku povelju za dugogodišnji uspešan rad kojim je afirmisao kvalitetan prosvetni kadar i posvećenost učenika sticanju najviših znanja i usvajanju domaćih međunarodnih priznanja, čime je nastavljeno negovanje tradicije gimnazije Jovan Jovanović Zmaj u Novom Sadu.